Kroz 40 panoa postavka tematizira ukupni tok Velikog rata i predstavlja sve najznačajnije bitke i događaje u periodu od 1914. do 1918. godine, odnosno do potpisivanja njemačke kapitulacije i početka stvaranja novog društvenog poretka. Pokazali smo sav tok rata, sve bitke istančano do kraja. On je odnio 10 miliona ljudskih života, 20 miliona bilo je ranjeno, 10 miliona je umrlo od gladi. Retrospektivna izložba prvenstveno je edukativnog karaktera i koncipirana je tako da se posmatraču obraća kroz dokumente, fotografije i grafičke mape. U tom smislu, izložba 100 godina od završetka Velikog rata prezentirana je u već klasičnom maniru ovog arhiva. Iz svojih fondova i zbirki Arhiv Federacije pripremio je mnoge izložbe koji istorijski pokazuju tokove na Balkanu, svijetu, podjelama. Edukativna postavka 100 godina od završetka Velikog rata u prostoru Depadansa muzeja Sarajevo Brusa Bezistanu za javnost će biti otvorena narednih 7 dana.